Ali u ljudi koji su ostali stvarno smo se snašli sami. Pa ti još Ovo je veliki dan za Užice, prvi inovacioni startup centar ovdje u regionu, najmodernija oprema, izvanredan prostor i ono što je najvažnije, Vlada Republike Srbije će preko resornog ministarstva finansirati i programe i mentorske programe i podršku svima onima koji ovdje otvore svoju startup početničku kompaniju. Užice je zaista industrijski gigant Srbije, valjaonica bakra, Impol Seval, Prvi Partizan, zaslužuju ogromnu podršku inženjerske struke, a Srbija je poznata i ocenjena u svetu kao zemlja sa jednim od pet najboljih inženjera u svetu ako se gleda po broju stanovnika. Taj inženjerski potencijal i to inovacijono znanje tehničko koje ovdje postoji u Užicu će imati svoju priliku da se ovdje u inovacionom startup centru promoviše i da dobije mentorsku podršku, što je najvažnije, da deca koje ovdje žele da razviju svoju ideju od Vlade Republike Srbije i od grada Užica dobiju podršku od najboljih stručnjaka iz Srbije, ali i iz inostranstva, kako da svoju ideju pretoče u proizvod koji će imati prođu i na srpskom, ali i na evropskom i svetskom tržištu. Brojni su primjeri u posljednjih 5-6 godina da su naši mladi inovatori stvarali kompanije ovdje u Srbiji i u Nišu i u Novom Sadu i u Beogradu i u Kragujevcu i u Vranju i u Zrenjaninu. I te kompanije danas vrede od nekoliko desetina, a neke čak i nekoliko stotina miliona dolara. Inovacije, informacione tehnologije i sve što je vezano za digitalizacijom je budućnost Srbije. Najveća budućnost Srbije u ekonomskom smislu je baš u inovacijama, u digitalizaciji i u digitalnoj transformaciji naše tradicionalne industrije. Danas informacione tehnologije i inovacije učestvuju u bruto domaćem proizvodu blizu 10%. Skoro su stigle poljoprivredu, a siguran sam da će i preteći svu poljoprivrednu proizvodnju u narednih nekoliko godina. Naravno, sa ovakvim startup inovacijim centrima očekujemo da se i naša poljoprivreda digitalizuje i da ta utakmica stalna između inovacija IT-a sa jedne strane, digitalne poljoprivrede sa druge strane bude još veća i da imamo veći udeo bruto domaćem proizvodu i poljoprivrede, pogotovo digitalne poljoprivrede i inovacija i tehnološkog razvoja. Sigurno je da će korisnici inovacija iz ovog startup centra biti i preduzeća, veliki giganti koje sam već pomenuo, i Sevojno, Valjonica Bakra, i Impol Seval, i Prvi Partizan, ali i cela regija i cela Srbija. Najvažnije je da samo u jednom integrisanom sistemu, a obezbeđeno je da inovacioni startup centar u Užicu bude deo integrisanog sistema
za sada 15 inovacionih startup centara u Srbiji. Želim da ovdje istaknem odličnu saradnju sa gradom Užicem, sa gradonačelnikom Tihomirom Petkovićem i njegovim timom. Sve što je bilo dogovoreno, urađeno je u najkraćem mogućem roku i moram da kažem, kada sam prvi put ovdje došao, video sam neke ruine. Moram priznat, bio sam malo skeptičan da li će sve moći da se uradi u ovom kratkom roku, da li će moći sve da se odradi na onako način da bude bukvalno kao da se danas nalazimo u Parizu, Rimu ili bilo kom drugom evropskom gradu, i naravno uspjeli su. Čestitam svima onima koji će ovdje da otvore svoje startup kompanije, a pogotovo mladima koji više ne moraju da idu u druge gradove, moraju svi da idu u Beograd, Novi Sad, Niš, ili kad završe fakultet tamo mogu da se vrate u Užice i da imaju najbolje uslove za rad. Veliko mi je zadovoljstvo da iskažem veliku zahvalnost svih Užičana ministru Nenadu Popoviću, njegovim saradnicima, na podršci koju smo dobili za otvaranje, formiranje regionalnog inovacionog startup centra u Užicu. Prošle, pretprošle godine grad Užice zajedno sa regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor iz Užica učestvovao na konkursu Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj posvećen podršci otvaranju regionalnih inovacionih centara u Srbiji. Dobili smo od ovog ministarstva 46 miliona dinara, 20 miliona za rekonstrukciju ovog prostora, 20 miliona za opremanje i 6 miliona dinara za funkcionisanje ovog centra u prvoj godini. Dakle, uz to Užice je još uložilo, grad Užice, 5 miliona za opremu i 5 miliona za parterno uređenje ispred ove zgrade. Dobili smo preko 421 metar kvadratnih najlepšeg prostora u ovom gradu, prostora u kome su već mladi Užičani evo danas prezentovali svoju inovativnost ministru iz osnovne škole, iz jedne srednje škole. Naravno, tu su i prvi korisnici ovog centra za koje verujemo da će u njemu isteći neophodna iskustva i uspešno razviti svoj biznis. Ovo je prilika da u ovom centru, u ovom prostoru Užičani pokažu svoju kreativnost i inovativnost i da je komercijalizuju, verujemo. Ovo je i prilika da u ovom delu prostora imamo mlade Užičane koji će moći da rade, da zarađuju, da žive dobro od svog rada. Ovaj centar je deo sveukupnog prostora ovdje u bivšoj kasarni Krčagovo, koju mi Užičani volimo da nazivamo, koji mi Užičani volimo da zovemo Krčagovo Smart Hub, gdje planiramo da praktično na ovom prostoru budu povezani razvoj visokog školstva iz oblasti informacionih tehnologija kroz zajednički nastavni program naše Akademije strukovnih studija u Užicu i Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada, gdje planiramo u ovom startup centru da razvijaju mladi Užičani i ljudi koji žele da dođu u Užice svoju inovativnost i kreativnost, gdje planiramo da prostor mimo ovog prostora u ovoj zgradi, a na raspolaganju je blizu 2000 kvadratnih metara, ponudimo ljudima koji će razvijati biznis iz oblasti IT-a, informacionih tehnologija. I naravno u samoj neposrednoj blizini nalazi se studentski dom sa kapacitetom od 270 i nešto mesta za studente koji će, verujemo, ovdje uspešno razvijati to školstvo i posle toga raditi na ovom mestu za novac koji je iznad prosjeka. Hvala vam što ste danas došli ovde. Hvala ministru Popoviću, ministarstvu koje je prepoznalo, hvala gradu Užicu, što su prepoznali Užice kao jedno od mesta za formiranjem regionalnog inovacionog startup centra. I od danas Užice će biti na mreži inovacionih start-up centara u celoj Srbiji, koji će biti povezani između sebe, koji će biti povezani sa ministarstvom, a sve u svrhu podsticaja preduzetništva i
razvoja informacionih programa. Ono što je možda najvažnije je da Užice je i ovaj region je industrijski region sa velikim industrijskim nasljeđem, tako da je neophodna ovakva institucionalna podrška za sve ono što znači digitalna transformacija, za sve ono što znači inovacijono preduzetništvo i regionalna razvojna agencija kao treći partner u ovom programu sa ministarstvom i sa gradom Užicem će sve svoje kapacitete staviti u službu podrške od onih koji imaju početnu ideju da dođu i da je izlože i da dobiju podršku od nas, da dobiju podršku od akademske zajednice, da dobiju podršku od ministarstva kroz niz novih programa, da dobiju podršku od grada, ali je jako važno da znamo da svi oni koji imaju nove ideje imaju jednostavno taj problem početnog koraka za realizaciju tih ideja. Pored toga, Regionalna razvojna agencija će u ovom prostoru podržavati i postojeće institucije javnog sektora za koje znamo da jednostavno moraju se transformisati, da digitalna transformacija jednostavno mora zahvatiti i javni sektor, javna preduzeća, javne ustanove u obrazovanju osnovne, srednje škole i da na taj način pomognemo kroz ta partnerstva sa ministarstvom, partnerstva sa privatnim sektorom, digitalnu transformaciju javnog sektora. Pored toga, kroz ovaj prostor ćemo podržati i već registrovana mala i srednja preduzeća koja imaju ideje, a nemaju način da ih plasiraju, nemaju način da dođu do finansijskih sredstava i mi ćemo im pružati podršku za konkurisanje za sve fondove koji se pojavljuju za tu oblast. Pored toga, za moguće kredite, za traženje domaćih i inostranih partnera. Tako da formiranjem ovog prostora grad Užice jednostavno dobija ono što do sada nije imao, ono što je možda bilo razdvojeno i na nekoliko pozicija mesta u gradu, sada će u ovom prostoru jednostavno imati integralnu podršku za sve svoje zahteve. Što je možda važno naglasiti da ovaj prostor ima mogućnost širenja, povezivanja i uklapanja i sa razvojem visokog školstva. Ovaj prostor je deo projekta ministarstva grada Užica i regionalne razvojne agencije. Ovde nema novo zaposlenih u smislu da će biti zaposleni u nekoj odvojenoj organizacionoj jedinici. Upravljanje ovim prostorom je povereno Regionalnoj razvojnoj agenciji Zlatibor, tako da će Regionalna razvojna agencija Zlatibor, s obzirom da ima sektor za podršku malim i srednjim preduzećima, koji već radimo 18 godina, Regionalna razvojna agencija će pružati mentorsku podršku u razvoju ideje pojedinaca koji nemaju, znači onih pravih start-up koji nemaju ni registrovanu firmu, ni preduzetničku radnju, ali jednostavno mogu da dođu ovde sa idejom i da dobiju zajedničku kancelariju, najjednostavnije rečeno, zajedničku kancelariju za korišćenje uz mentorsku podršku zaposlenih, već iskusnih mentora za razvoj poslovnih ideja, izradu biznis plana, traženje poslovnih kontakata, traženje sredstava, traženje partnera koji mogu da im omoguće da realizuju svoju ideju, formiranje tradicionalnih udruženja za razvoj znači ortačkih preduzeća, za razvoj svoje ideje, partnerskih preduzeća. Ono što je možda najvažnije, znači reći za ovaj prostor, da je to popularno co-working space na engleskom, ali znači zajedničke kancelarije gde će imati kompjuter, prostor da rade sami, imaće mogućnost za sastanke, za zakazivanje sastanaka sa partnerima, imaće mogućnost da koriste sve programe obuka koje će se održavati, s obzirom da prostor ima 25 kompjutera za korišćenje, ima konferencijsku salu za online konferencije, odnosno konferencijske obuke, online obuke, ima prostor za
zajedničke sastanke, prostor za izolovani rad ukoliko je potreban. I ono što je najbitnije, šta nudi zajednički prostor. Ako gledamo sada, u svetu je registrovano negde oko 11.500 ovakvih prostora za zajednički rad. Želimo se bavimo proizvodnjom 3D štampača, komercijalnim 3D štampača. Ovdje smo došli sa prvim prototipom i želimo da razvijemo dalje liniju 3D štampača koji će zadovoljavati naše kriterijume prvenstveno i biti konkurentni na tržištu. Ono što smo ovdje dobili kao podršku, što nam je najbitnije, jeste sam prostor, dalje podrška što se tiče tržišnih uslova, shvatanja tržišnih uslova, znači što se tiče administrativnih poslova i saradnje sa institucijama koji će dalje podržati sve ono što je nama bitno u pojedinim procesima, a što će dovesti do te realizacije koju želimo. Otvoren prostor za dnevnu varijantu korisnika. Bi tamo je stakle, tako je. Jeste, više smo uradili to za rad dnevne svrhe. Ovo je deo povezanost nekad već prostora, rada. To su naši budući korisnici, već saradnici. Ja sam inženjer ekologije. Filip, informatičar, predstavnik, Filip i Filipovska dobitnička. Naša je poznanika Mladina. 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 Direktor Blockchain. Oni su ponudili, vidi ste, svu moguću vrstu podrške. Tamo imamo mogućnost sa nekim mentorima, da, profesorima, da. Koji mogu da vode sam tako od početka, pa da ga izvede do krajnjeg korisnika. To je dragoceno, da, autentični domaći proizvod. Njih dvojica su to spremili. Pravite sad prototip. Ovo je prototip na šinte. Mi želimo da se bavimo proizvoditi te štampe i u planu nam je dalje evaluacija sljedećih prototipova u svrhu serijske proizvode. Znači ovo je nešto što je ovo su mi skoro da bi smo videli da li umemo da ga radimo. Za prve korije. Razmišljali smo specifično cena i kvalitet, odnosno poznato je šta se prilike dešava i šta se dalje ulažu i onda smo u tom nekom okviru nismo imali nikakav, da kažem da smo prekopirali, ne, znači to je bio... Što bi vidio to naoši? Pa htjeli smo napravo da vidimo da li mi to znamo. Inovacija je bolje postojeće rješenje. Ja sam ovdje uvijek od struku inženjera. A na čemu programirate? A šta sad radite? Online konferenciju. Ovdje su nam sada predstavnici škole koji su se tako učili. Oni su bili u Šanci, a kako se dole za Srbiju? Kako? Lokal Ajkići. Bravo. Dobar dan. Kako se zove? Dragica Gavrilović. Nastavi, pomaže? Ja sam zamjenik. Zamjenik, glavno. Nastavi, da gledamo smrti slučaj. Pa nije mogao da doći. Nije, prati koju vam vi date. Da. Sve igrat ćete što je najvažnije. Nije ovo samo prostor, odlična oprema, sve ono što vam je potrebno. Imaćete stalnu podršku. Vlada Republike Srbije će finansirati startup centar također i za ono osnovno što je potrebno. Zanisano i također za mentorsku podršku, za svaku drugu podršku i vi to možete koristiti. Veoma je važno samo naći prave mentore,
stručnjake koji mogu da im pomogu, da li njihovi ideje se plasiraju. Oni su već i osjetili vašu podršku, znači projekat pametne škole je upravo u našoj školi. Svaka čast, nastavite sam. Evo, sljedeći put da posjetimo i školu.